U godini kada obilježava 30 godina postojanja, Kickboks Savez Republike Srpske vodi juniore na Evropsko prvenstvo u Istanbul. O pripremama za takmičenje više ćemo saznati od Sanje Popović i njenog gosta. Sanja, dobro jutro. Dobro jutro, Tanja, tebi i svim gledalcima jutarnjeg programa Radio Televizije Republike Srpske. Evo, ja sam ovdje blizu televizije u parku Mladen Stojanović da razgovaramo o kickbokserima iz Republike Srpske. Kao što si rekla, oni već za nekoliko dana, tačnije u petak, putuju u Istanbul na evropsko prvenstvo. Sigurno više informacija ima moj sagovornik Neđo Bratić, koji je i predsjednik Kickboks Saveza Republike Srpske. Prije svega, dobrodošli u Banja Luku. Hvala vam, dobro jutro i dobro jutro vašim gledalacima. Evo, koliko takmičara putuje u Istanbul? Pa u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, koji broje 30 reprezentativaca, 10 dolazi iz Kickboks Saveza Republike Srpske. Da li ima djevojaka, jesu li sve momci, jesu li se dobro spremili za ovo takmičenje? Pa naravno da ima djevojaka. Imamo iz Kickboks Saveza Republike Srpske 2 djevojke koje učestvuju u ringovnim disciplinama, odnosno 6 takmičara koji rade rigovne discipline i 4 takmičara koji rade tatami discipline. To su neke mekše discipline u odnosu na ring. Pripreme su bile u 2 dijela. Prvi dio priprema je bio u Trebinju, u ljetnoj školi sporta, u organizaciji Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske. A drugi dio priprema i završene pripreme su bile na Palama. One su bile u tehničkoj organizaciji Kickboks Saveza Republike Srpske. Kada govorimo o disciplinama u kojima se takmiče naši predstavnici, koje su to discipline? Rekli ste da ima tih u ringu i van ringa, da malo pojasnimo onima koji se možda odlučuju sada da počnu da treniraju kickboks. Pa gledajte, van ringa, odnosno na tatamiju, su faktički polukontakt udarci ili lagani kontakt, dok je u ringu puni kontakt. Ti momci i djevojke u ringu koje rade 3 discipline, disciplinu K1, low kick i full contact. Dok na tatamiju pretežno to četvero radi kick light i light contact. Kakvi su planovi Saveza Republike Srpske do kraja godine po povratku sa ovog takmičenja? Pa mi imamo 30. septembra prvenstvo Republike Srpske koje bi se trebalo držati ovdje u Banja Luci. Pod tehničkom organizacijom kickboks kluba koji vodi Denis Marjanović, vaš proslavljeni kickbokser iz Banja Luke. Posle toga imamo obilježavanje 30 godina postojanja Kickboks Saveza Republike Srpske. Znači, Kickboks Savez Republike Srpske je osnovan davne 1993. godine. Osnovanje, prvo sjedište Saveza je bilo ovdje u Prijedoru. I već 30 godina, mnogo rezultata je iza vas, mnogo uspješnih kickboksera. Kada govorimo o favoritima za ovo predstojeće takmičenje, da se vratimo na Istanbul i Tursku i odlazak tamo, da li ima favorita među ovih 10 iz Republike Srpske? Da li možemo očekivati neku medalju? Pa svakako, znači tu imamo među 10 tih takmičara i prošlogodišnjeg juniorskog prvaka svijeta Viktora Milića, koji dolazi iz kickboks kluba Kule iz Trnova. Zatim imamo Slavišu Nikolića koji dolazi iz Modriče. I kažem vam, imamo tu još tih nekih takmičara juniora koji su uzijali medalje od prošle godine kao juniori, a kojim je već možda ovo izlazna juniorska godina i već naredne godine ih očekujemo u seniorima. Kada govorimo o kickboksu kao sportu, koliko je popularan među mladima, da li ima interesenata? Pa svakako da ima. Znači, kickboks kao sport je relativno mlad u Evropi. On je došao 78. godine, međutim, 21. godine na olimpijadi u Tokiju smo zvanično primljeni u porodicu olimpijskih sportova. Očekujemo prvi nastup na olimpijadi, 21. godine u Tokiju, a 28. godine očekujemo prvi nastup u olimpijadi koja će se držati u Los Angelesu. Dobro. Mnogo vam želimo sreće i spretnosti i koncentracije na predstojećem takmičenju u Turskoj. I još jedno pitanje. U posljednje vrijeme je veoma popularan kickboks i kao rekreativni sport. Da li je kasno da se u 40. godinama neko krene baviti kickboksom, makar rekreativno? Pa svakako da nije kasno. Naravno da nije kasno. Mislim, i jeste u pravu ste to, znači dosta polaznika ima kao koji pretenduju taj rekreativni kickboks, zamjenjuju fitness, zamjenjuju šta ja znam te neke druge vježbe i dolaze
u klubove naše. A samo moram napomenuti da ovdje imamo 8. septembra imamo jedan veliki i značajni događaj u kickboksu, to je Hector Fight Night 4, koji je organizaciji kickboks kluba koji dolazi iz Laktaša, Peđe Stankovića, i to će, mislim, da bude jedna stvarno izuzetna manifestacija i dobre borbe, pa pozivam građane svakako da dođu i pogledaju to. Naravno, hvala vam na izdvojenom vremenu i na dolasku u Banja Luku, puno uspjeha u Turskoj, naravno svim kickbokserima, i vidimo se mi i 8. i možda sa nekom medaljom ovdje. Pa ako Bog da, nadam se da hoćemo, i hvala vama, hvala vašoj televiziji i pozdrav za vaše gledalce. Tanja, toliko iz Parka Mladen Stojanović za ovo uključenje i veliki pozdrav. Hvala, Sanja, tvom gostu i tebi na ovom uključenju.